Za drenažu lokaliteta Rudničkog jezera iz budžeta opštine Teslić izdvojit će se 42.000 konvertibilnih maraka prikupljenih po osnovu naknade za vode. Ovim projektom trebalo bi da se riješi višegodišnji problem plavljenja naselja Rudnik. Imali smo dosta problema u poplavama. Bilo je tu poplavljeno nekoliko kuća, zgrada, objekata, čak imali smo i morali smo iseliti 2-3 kuće. Imali smo poplavu u Boračkoj u podrumu i ovo nam dobro došlo. Ja mislim da ćemo se ovim riješiti te naše probleme. Naselje Rudnik ima više od 1000 stambenih jedinica i veliki broj njih je zbog slivanja voda sa okolnih brda bio ugrožen poplavama. Drenažni radovi koji su u toku trajaće 15 dana, a sredstva za ovu namjenu obezbjeđena su u opštinskom budžetu po osnovu vodnih naknada. Cilj izrade kolektora za dreniranje Rudničkog jezera je sprečavanje plavljenja stambenih objekata u zoni Rudničkog jezera. Tako da je opština Teslić zaključila ugovor sa izvođačima radova i to za izgradnju kolektora za dreniranje Rudničkog jezera i kompletni površinski vode na tom području, te će zbog toga na dijelu lokalnog puta Teslić-Gomenica-Vlajić doći do povremene obustave saobraćaja. Pomenuti radovi će trajati oko 15 radnih dana. Izgradnja kolektora za dreniranje Rudničkog jezera samo je jedna od aktivnosti na prostoru opštine Teslić predviđenih u ovoj godini, koje se finansiraju isključivo iz vodnih naknada.